Dobar dan, dobrodošli na još jednu u nizu naših tribina koje ja kolokvijalno zovem evropske tribine, mada nisu one posvećene uvek samo Evropskoj uniji, već kao što oni koji redovno prate znaju da su posvećene i Srbiji u tom procesu pristupanja ka Uniji. Današnja tema, i to neće biti samo zapravo današnja tema, nego će biti jedan niz od nekoliko tribina posvećenih vladavini prava, biće zapravo tema koja se odnosi paralelno i na državu koja se pridružuje, odnosno u ovom slučaju Srbiju, u našem slučaju Srbiju, i na Evropsku uniju. Ali će fokus narednih nekoliko tribina biti na vladavini prava u Evropskoj uniji. Kada je reč o Srbiji, govorila sam ranije, zapravo svake godine ponavljam kakva je situacija u poglavljima 23 i 24, tako da mislim da sam do sada dosta govorila, ponovo ćemo u jednom trenutku se vratiti na Srbiju i na vladavinu prava, jer tu ima dosta materijala, ali ajmo da vidimo kako Evropska unija stoji sa ovom izuzetno aktuelnom temom. Zašto aktuelnom? Aktuelnom iz više razloga. Dakle, ne samo zbog toga što se od svih država potencijalnih članica koje se nalaze u procesu pristupanja očekuje da ispuni uslov svih uslova, a to je da poštuje vladavinu prava. Dakle, znamo da je poštovanje vladavine prava uslov za zaustavljanje pregovora u jednom trenutku. Dakle, toliko je važan taj uslov. S jedne strane imamo važnost uslova poštovanja vladavine prava od strane države koja se pridružuje, a ovamo imamo situaciju da pojedine države članice koje su u okviru Evropske unije ne poštuju vladavinu prava, odnosno imaju nekakve, kako se to kaže, opšte nedostatke u polju vladavine prava. Pre svega mislim na Poljsku i Mađarsku, one su predvodnice u tim nedostacima. I onda se često Evropska unija optužuje za licemjerje. Dakle, tražimo vladavinu prava od drugih, a same nismo u stanju da iskontrolišemo vladavinu prava u našem dvorištu, odnosno u nekim državama koje smo mi primili da postanu članice. U čemu je tu problem? Možda malo duži uvod danas, ali trudim se da pojasnim onima koji nisu baš duboko u toj materiji. U čemu je problem? Problem je u tome što dok se država nalazi u procesu pristupanja, Unija ima mehanizme sankcionisanja, dakle može da zaustavi pregovore, može da apsolutno da blokira njen dalji put ka članstvu. Kada država postane članica, Unija zapravo ne poseduje adekvatne mehanizme, poseduje neke, o njima ću danas govoriti, ali ti mehanizmi nisu efikasni. Dakle, Unija ne može efikasno da kazni državu iz svojih redova koja ne poštuje vladavinu prava. I zato sam baš odlučila da ova tema bude predmet niza tribina, da vidimo kako i da li, koje su to rješenja do kojih je Unija došla umeđu vremenu. Dakle, ova tema nije nova, nekoliko godina već je aktuelna, a taj neki novi mehanizam, ojačani mehanizam poštovanja vladavine prava je, recimo, najnoviji u tom polju. A plus, pored toga je i početkom oktobra objavljen prvi godišnji izveštaj o stanju vladavine prava u svakoj od država članica pojedinačno. Pa je to zapravo bio i moj povod da krenem da se bavim detaljno ovom temom i da prinesem i vama zaključke do kojih sam došla proučavajući je. Dakle, zašto je, mislim da je dovoljan uvod da se razume ovi osnovni razlozi za zašto baš govorimo o vladavini prava i zašto je to tako važno. Dakle, Evropska unija počiva na nekim zajedničkim, na skupu zajedničkih vrednosti, među kojima je vladavina prava jedna od njih. Dakle, taj skup zajedničkih vrednosti, i pored vladavine prava, sadrži i demokratiju i osnovna prava. U modernom svetu ne može se reći da je jedna država demokratska i da može uopšte da napreduje bez postojanja nezavisnih sudova koji garantuju zaštitu kako osnovnih prava, tako i građanskih sloboda, niti bez aktivnog učešća civilnog društva ili postojanja slobodnih medija. Dakle, prosto to je nezaostavni deo funkcionisanja jedne normalne demokratske države. Konkretno, član 2 ugovora o Evropskoj uniji, upravo je taj član koji kaže da je vladavina prava jedna od onih temeljnih vrednosti na kojima počiva Unija, odnosno da je ta vrednost zajednička za sve države članice. Šta se zapravo podrazumeva u najširem smislu pod vladavinom prava? Podrazumevaju se da se sva javna ovlašćenja
sprovode u okviru ograničenja koje su prethodno utvrđena zakonima, a u skladu sa vrednostima demokratije i osnovnih prava i naravno pod kontrolom nezavisnih i nepristrasnih sudova. Dakle, to je jednako najopštija definicija vladavine prava. Ona naravno uključuje i nekakve principe. To su, ja ću ih nabrojati sada, verovatno neki od njih su vam poznati i neki su manje poznati. Dakle, među principima prednjači princip zakonitosti. To znači kakav je taj proces u kome se donose zakoni u državi članici, odnosno u bilo kojoj državi, u slučaju u državi članici. Da taj proces treba da bude transparentan, demokratski, odgovoran i pluralistički, da bi moglo da se kaže da se poštuje princip zakonitosti. Zatim, imamo dva principa vrlo povezana, princip pravne sigurnosti i princip pravne jednakosti. Dakle, pored toga imamo također dva povezana principa, efikasne sudske kontrole i efikasne sudske zaštite koju sprovode nezavisni i nepristrasni sudovi. Onda imamo podelu vlasti i zabranu samovoljnog vršenja izvršne vlasti. Dakle, to su ti osnovni principi vladavine prava koje su prepoznala i dve ključne sudske instance kada govorimo o Evropi. To su Sud pravde Evropske unije i Evropski sud za ljudska prava iz Strasbura, odnosno sud koji funkcioniše u okviru Saveta Evrope. Ova dva suda, kažem, prepoznalo su ove principe. A zašto su najvažnija? Zato što za državljane, odnosno ne samo državljane za fizička i pravna lica i same države članice Evropske unije, vrhovna instanca je Sud pravde. Ove ostale države koje su članice Evrope, a nisu članice Saveta Evrope, a nisu članice Evropske unije, ne mogu da se obrate Evropskom sudu pravde Evropske unije, već kao najvišoj instanciji, a znamo da ima dosta slučajeva iz Srbije, da se, kada se iscrpe sve mogućnosti na nacionalnom nivou, obraćaju za zaštitu ljudskih prava sudu u Strasburu. Tako da, ali vrlo često se ova dva suda mešaju. Samo sam htjela da napravim tu razliku, prosto to su dva suda koja su nadležna za različite stvari i različit domen nadležnosti. Dakle, različiti su subjekti koji mogu da se pojave kao stranke pred ovim sudovima. Države članice naravno razlikuju se u mnogim stvarima. Između ostalog imaju različite nacionalne identitete, imaju različite pravne sisteme i pravne tradicije. Međutim, suštinsko značenje vladavine prava trebalo bi da bude isto, odnosno podrazumeva se da je isto širom Evropske unije. Zašto je vladavina prava toliko važna? Prvi i osnovni razlog je što ona direktno utiče na život svih građana. U smislu da ukoliko postoji vladavina prava, onda to omogućava, odnosno osigurava jednak tretman pred zakonom svih građana Unije. Dakle, to je ono što gdje možemo da vidimo direktnu korist za građane Unije ukoliko se poštuje u potpunosti vladavine prava. Pomenula sam član 2 ugovora o Europskoj uniji. Kao dopunu u tom članu 2 imamo dva člana drugog osnivačkog ugovora, ugovora o ekonomskoj zajednici. To su član 19 i stav 1, gde se zapravo insistira na nezavisnosti sudova. Odnosno, član 19 poverava nacionalnim sudovima dužnost, odgovornost u stvari, da za potpunu primjenu evropskog prava. Dakle, nacionalni sudovi su odgovorni za primjenu evropskog prava i od njih se zahtjeva efikasna sudska zaštita u smislu konkretnog izraza vladavine prava, ali kao nepristrasnih sudova. Dakle, oni primenjuju vladavinu prava i oni osiguravaju primjenu evropskog prava. Zašto je, dakle, malo pa sam dala mali uvod u to da se vladavina prava tiče života svih građana, a povezano je i s ovim prethodnim članom 19, da je zapravo primjena vladavine prava je od ključne važnosti za sprovođenje svih onih evropskih propisa i svih onih evropskih politika, javnih politika o kojima smo govorili. I u tom segmentu je važno za građane, prosto ne samo kao građane kao pojedince, nego prosto uspešno sprovođenje tih javnih politika utiče na uspešnost Unije na jednom opštem nivou. Dakle, ne samo za građane, nego je dobro i za Uniju u globalu. Ove godine je vrlo specifična
kada govorimo o vladavini prava, odnosno o nekim segmentima vladavine prava, zato što je dovela do dodatnih izazova, odnosno konkretno pandemija je dovela do novih izazova u segmentu ograničenja pojedinih ljudskih prava, odnosno sloboda. I prosto pitanje je da li su te slobode, sloboda kretanja, sloboda okupljanja ili sloboda obavljanja posla sprovedene na zabrana ovih sloboda, sprovedene na odgovarajući način u skladu sa ustavima i zakonima tih država koje su, odnosno većina država, evropske država koje su uvodile ove ograničavajuće mere. Pa s tim u vezi, dakle, u izveštaju za o stanju vladavine prava za ovu godinu možemo... Očekuje se da će dosta materijala biti posvećeno upravo nekakvim nepravilnostima u primjeni vladavine prava. Dakle, pandemija nam je donela i ovakve izazove, a ne samo one o kojima se govori, dakle, ne samo ove zdravstvene i ekonomske, već i ove u domenu vladavine prava. Kada govorimo o nedostacima, dakle ti opšti nedostaci vladavine prava u pojedinim državama članicama, oni utiču, nedostaci u jednoj državi članici, utiču i na druge države članice, ali utiču i na Uniju u celini. Kako to nedostaci u jednoj državi utiču na drugu državu? Tako što građanin države u kojoj se ne poštuje u potpunosti vladavine prava, nije jednak, dakle ovaj princip pravne jednakosti je narušen u startu sa nekim građaninom druge države, koja je članica Unije, naravno, to je preduslov, i to je tako nedostatak u jednoj državi utiče na nedostatke u drugoj državi. Dakle, automatski smo dobili jednu asimetriju u pravnoj jednakosti među građanima. A s druge strane, kako utiče i na Uniju, tako što onda Unija dobija više ovih optužbi sa strane da vodi licemernu politiku u pogledu vladavine prava. Dakle, ukoliko se javljaju sve više nedostaci, odnosno ukoliko se javljaju nedostaci u nekim državama članicama, a ona to ne može da reši, onda prosto je to njena odgovornost. I odgovornost je svake države članice, ali i odgovornost i Unije, jer prosto ne postoji način na koji ona to može efikasno da reši. Dakle, kao što rekoh, Unija ima i taj zajednički udeo u rešavanju problema u domenu vladavine prava. I s tim u vezi, poslednjih 10 godina se radilo dosta na tome, testirala je brojne instrumente. Vidjet ćete, ja ću danas analizirati 9 instrumenta, od kojih je ovaj 9 poslednji koji ćemo najduže analizirati, u koji bi njoj pomogli da bude, da se efikasnije nosi sa problemima koji nastaje usled nepoštovanja vladavine prava. Komisija, dakle Evropska komisija kao institucija, zajedno sa svim ostalim institucijama Unije, je odgovorna prema osnivačkim ugovorima za garantovanje poštovanja vladavine prava, kao što sam rekla, jedna od osnovnih vrednosti Unije, kao što je navedeno u članu 2. Koji su to instrumenti koje, dakle, komisija i ostale institucije su odgovorne za primjenu vladavine prava? To je zapravo bio rezime ovog prethodnog slajda. A koji su to osnovni instrumenti? Za neke ste čak i čuli, konkretno ovaj član 7 ugovora o Europskoj uniji se najčešće pominje kako u medijima, tako... Ako ste za neki od ovih instrumenta čuli, verovatno ste za njega čuli. A i vidjet ćete zašto mislim da ste o njemu čuli. Ali ajmo redom. Dakle, prvi instrument koji je nastao 2014. godine zove se Rule of Law Framework, znači okvir vladavine prava. To je, dakle, prvi instrument. Drugi instrument je ovaj pomenuti član 7 ugovora o Europskoj uniji. Zatim ovaj treći je infringement procedure, ili u prevodu pokušaj ocene zakonitosti. Ali malo je komplikovano da pišem pokušaj ocene zakonitosti, pa zato govorim u engleskim terminima. Zatim, to su i ostali mehanizmi, opet jedan na engleskom, EU Justice Scoreboard, rezultati pravosudnih sistema u okviru Europske unije, u bukvalnom prevodu. Vidjet ćete kasnije šta zapravo se nalazi u tim rezultatima. Zatim imamo mehanizam koji se zove jednostavno finansiranje, zatim mehanizam saradnje i verifikacije, zatim podrška strukturnim reformama, evropski semestar i na kraju ovaj posljednji, najnoviji, novi mehanizam za zaštitu budžeta Unije. Dakle, to je ova posljednja
posljednja mera za zaštitu vladavine prava. Krenut ćemo od prvog, naravno. Okvir vladavine prava je najstariji, dakle, da pozivamo njega je najpre nastao. Okvir vladavine prava ima za cilj da se bavi onim sistemskim pretnjama vladavini prava i to se postiže kroz jedan višestepeni dijalog između komisije i države članice kod koje se utvrdi da postoje te sistemske pretnje vladavini prava. U suštini ovaj instrument uključuje procenu komisije, zatim njene preporuke i mišljenja, pa kao i praćenje sprovođenja preporuka komisije. Ali ne treba da vam posebno ponavljam da ako se nešto zove preporuke, kako se to sprovodi i koliko je efikasan taj mehanizam. Dakle, daću vam kasnije primere za konkretno koliko zapravo nije ovaj instrument efikasan u praksi. Dakle, naravno, upravo zbog toga je i ovoliki spisak instrumenata, čini mi se da u retko kojoj oblasti postoji toliko mera, a toliko ne rezultata. Dakle, zato je ova oblast i interesantna da se njom bave kako sa naučnog, tako i sa ovog svakodnevnog aspekta. Ovaj, kako kažem, najpoznatiji instrument jeste član 7 ugovora Evropskoj uniji. I on predstavlja krajnju i izuzetnu meru za sprečavanje ili rešavanje kršenja vladavine prava u državi članici Unije. A kako konkretno ovaj mehanizam izgleda? Tako što ga aktivira komisija, parlament ili trećina država članica. I tako što Evropski savjet onda utvrđuje jednoglasno, bez glasa te države koja je optužena za kršenje osnovnih vrednosti, odnosno za kršenje vrednosti iz člana 2, a moguće kazne su suspenzija glasačkih prava u savjetu te države. Ali, zašto je ovo problematično? Vidjet ćemo kasnije, upravo ta jednoglasnost je problematična i kada se donosilo ovo rješenje, mislilo se da će na taj način da se preduprede sve moguće poteškoće koje su kasnije nastale. Međutim, vidjet ćete zašto je ovaj član 7 zapravo odveo u jedan ćorsokak, umjesto da bude način da se neposlušna država kazni tako što bi se joj se ograničila glasačka prava u savjetu. Sljedeći mehanizam jeste ova procedura, postupak za ocenu, za kršenje zakonitosti, koje ocenjuje kršenje zakonitosti i on ima za cilj da osigura da se zakoni, evropski zakoni, pravilno primenjuju i poštuju na nacionalnom nivou. O ovoj proceduri sam vam govorila često, posebno kad sam obrađivala zaštitu životne sredine. To su oni slučajevi kad komisija podnese prijavu, pa onda se do kraja dođe slučaj pred sud pravde, pa onda država mora da plati određen iznos za nešto što nije adekvatno sprovela. Dakle, ovo samo banalizujem da imate konkretno u vidu šta je, kako izgleda ta infringement procedure ili postupak ocene zakonitosti. To je jedan komplikovan trofazni proces gde na kraju, između komisije države članice, gde na kraju komisija slučaj može podneti sudu pravde. I ova procedura je vrlo česta, dakle, jedna od najčešćih ovih mehanizama koji se primenjuju. Sljedeći mehanizam je onaj, što sam rekla, rezultati u pravosudnim sistemima na nivou EU. To je jedan od novijih mehanizama i ima za cilj da doprinese poboljšanju nacionalnih pravosudnih sistema tako što nam taj dokument pruža, odnosno ti rezultati nam pružaju uporedive podatke o nezavisnosti, kvalitetu i efikasnosti nacionalnih pravosudnih sistema država članica. Zatim, sljedeći instrument koji se zove finansiranje, on ima za cilj da podrži pravosudnu i bezbednostnu politiku država članica tako što se finansiranjem jačaju javna uprava i sudstvo kroz, dakle, finansiranje, ali to finansiranje je povezano sa prethodnim uslovljavanjem, naravno, u okviru evropskih strukturnih investicionih fondova. Dakle, ovo nije samo finansiranje kao takvo, već finansiranje koje je povezano ove dveju politika kroz evropske institucione i strukturne fondove. Zatim, jedan mehanizam koji je instrument koji je nastao zapravo samo zbog Bugarske i Rumunije. Kada su Bugarska i Rumunija postale članice Unije 2007. godine,
One u startu nisu ispunjavale kriterijume u okviru vladavine prava. I prosto to je apsolutno opšte poznato da su oni primljeni zarad političkih interesa, ne zbog toga što su ispunili kriterijume. I pošto su baš tako sa tim ogromnim nedostacima u startu primljeni, za njih je odmah stvoren jedan mehanizam koji bi nadzirao sprovođenje vladavine prava. Zove se mehanizam saradnje i verifikacije i ima cilj da pomogne Bugarskoj i Rumuniji da otklone nedostatke u određenim oblastima u segmentu vladavine prava, a to su reforma pravosuđa, borba protiv korupcije, u slučaju Bugarske i organizovani kriminal. I to se dešava kroz redovno praćenje i procenu napretka, davanje preporuka na osnovu uspostavljenih merila, ali opet imamo neke preporuke, čujemo preporuke. Prosto, oni imaju nadzor nad Bugarskom i Rumunijom, ali bez efikasne mogućnosti da se bilo što tu promeni. Zatim, sledeći mehanizam, mehanizam podrške strukturnim reformama, to je mehanizam kojim se pomaže državama članicama u dizajniranju i sprovođenju strukturnih reformi. On uključuje pomoć u stvaranju novih radnih mesta kroz tehničku podršku koju su zatražile same države članice, a tu tehničku podršku pružaju bilo komisija, bilo nacionalni eksperti, bilo međunarodne organizacije, javna tela ili neki stručnjaci iz privatnog sektora. Pretposlednji instrument je evropski semestar, to je mehanizam koji ima za cilj posticanje ekonomskog rasta, posticanje investicija, otvaranje više radnih mesta kroz detaljne analize planova budžeta za svaku državu članicu. I samim tim, kad se analiziraju ti planovi budžeta, akcenat je na borbi protiv korupcije, pravosudnom sistemu i javnoj upravi. I, znači, ti delovi plana za budžet se posmatraju u ovom evropskom semestru i daju se, naravno, preporuke šta određene države u ovim oblastima treba da poprave. Ali, ponovit ću, još jednom danas preporuke imaju prizvuk neobavezujućeg i bez kažnjavanja, dakle, to nije baš, i ni to nije najefikasnije. Došli smo do onoga što je ovaj najnoviji mehanizam za zaštitu budžeta Unije. Ima za cilj da zaštiti budžet Unije u slučaju utvrđenih nedostataka u pogledu vladavine prava. Dakle, kako to funkcioniše? Ako se utvrdi da određena država članica pokazuje opšte nedostatke u pogledu vladavine prava, onda će o njoj biti ograničeno finansiranje iz budžeta Evropske unije. Dakle, to je jedan, taj sistem stupa na snagu od 1. januara 2021. godine i o tom mehanizmu, odnosno o tom novoročenom mehanizmu ću govoriti drugi deo ove današnje tribine, će biti posvećen tome, ali upravo je našli su način, naravno nisam ni sumnjala da će način rešavanja ovog gorućeg problema, a jeste gorući problem Unije, biti ipak kroz ukidanje financija. Ono što je zapravo suštinska osnova, dakle, pored onih ovih vrednosti koje sam nabrojala, ono što drži Uniju zajedno ekonomski interes, ipak su došli do zaključka da nikakve drugačije mere ne bi mogle efikasno da doprinesu rešavanju problema u segmentu vladavine prava. Naravno, postoji tu neke poteškoće, o tome ću sledeći put govoriti, koja su sada poteškoće kada bude to od januara stupilo na snagu, zajedno sa novim budžetskim ciklusom. Dakle, sad se pregovara o novom budžetskom ciklusu i predlog je da države za koje se sad već zna da imaju nedostatke u vladavini prava, da im dobiju manje svote novca. Međutim, vode se ozbiljni pregovori u Briselu da Nemačka nekako nastupa sa pozicije brani te države članice, pa ćemo vidjeti na kraju šta će biti rezultat. Dakle, trenutno izgleda da je to deluje kao da može da bude jedna efikasna mera. A naravno, praksa će nam i stvarno će nam pokazati koliko će zapravo, da li će biti nekih izuzetaka odmah u startu kad sama uredba bude zaživala. Ali o tom potom. Dakle, došli smo do ovog novog mehanizma, čiji je jedan od elemenata ova zaštita budžeta, odnosno uslovljeno finansiranje države članice koja pokazuje nedostatke u oblasti vladavine prava. Komisija je, ako se sećate, uspostavljena krajem prošle godine, dakle 2019. ova nova komisija, i odmah po uspostavljanju je nagovestila svoju rešenost ka jačanju ovlašćenja Unije da bi mogla da odgovori na kršenja vladavine prava koju sprovode države članice.
Dakle, ova nova grupa instrumenta, ovaj ojačani mehanizam vladavine prava, se nadovezuje na onaj prvi mehanizam, dakle na okvir za vladavinu prava koji je, kao što sam pomenula, 2014. godine nastao, ali se ne oslanja samo na taj okvirni model, već i na presude Suda pravde koje su donete umeđu vremenu, znači 2017. 2018. i 2019. godine, a koje zahtevaju usklađenost sudova i pravosudnih sistema država članica sa propisima Unije u pogledu principa nezavisnosti sudova i podele vlasti. Vidjet ćete konkretno šta to znači, koje su to presude. Dakle, ovaj ojačani mehanizam vladavine prava ima tri cilja. Prva dva cilja se odnose na jačanje kulture vladavine prava širom Unije. To je prvi cilj, a drugi cilj je, prvi cilj se planira da se ostvari kroz informisanje javnosti, a drugi cilj je širi obim nadzora i izveštavanja za sve države članice. Treći cilj je, naravno, ojačati poluge Unije da bude spremna i sposobna da odgovori u slučajevima kada postoji ozbiljno odstupanje od primene vladavine prava. Koji su to generalni nedostaci? Dakle, kaže se ukoliko se kod države utvrde neki generalni nedostaci u oblasti vladavine prava, pa šta su to, koji su to nedostaci koji mogu biti razlog da se pokrene ovaj novi mehanizam? To su pretnje nezavisnosti pravosuđa. Naravno, nezavisno sudstvo je, kao što smo rekli, stub svake vladavine prava. Zatim imamo proizvoljne ili nezakonite odluke javnih vlasti. Zatim ograničena dostupnost ili neefikasnost sudskih lekova, kao i nemogućnost da se sprovode presude više sudske instance. Dakle, to su ti generalni nedostaci. Dakle, nisu svi navedeni, ali prosto u kratkom predstavljeni šta to mogu da budu generalni nedostaci. Novi ojačani mehanizam vladavine prava se bazira na neka tri stuba. Dakle, prvi stub je stub promocije, drugi stub je stub prevencije i treći stub je stub odgovora. Prvi stub, stub promocije. Dakle, Komisija planira da angažuje evropsku javnost kako bi podigla svest o značaju koju ima vladavina prava kao za funkcionisanje Unije, kao osnovna vrednost. I ona će u tom cilju da sponzoriše napore aktera civilnog društva, ali i akademske zajednice, prosto da se što više raširi svest o značaju vrednosti vladavine prava, koju vladavina prava ima uopšte za građane Unije, a i za samu Uniju u celini. Takođe, u ovom stubu promocije nalazi se i jača saradnja Unije sa institucijama koje su povezane sa vladavinom prava, odnosno ljudskim pravima konkretno. Dakle, ono se zahteva jača saradnja sa Savetom Evrope, u okviru koga postoje dva neka dela koja se bave, jedan deo Venecijanske komisije se bavi ljudskim pravima, a GRECO se bavi borbom protiv korupcije, dakle sa ta dva poddela u okviru, podceline u stvari u okviru Saveta Evrope. Takođe, planira da se jača saradnja sa Organizacijom za evropsku bezbednost i saradnju, ili ti OEBS-om, a u onim elementima gde vladavina prava preseca ekonomiju, čak i sa Organizacijom za ekonomsku saradnju i razvoj. Naravno, komisija poziva na jaču saradnju i sa ostalim institucijama, dakle sa parlamentom, sa savetom, ali i sa državama članicama i da svi oni ulože dodatne napore u promociji kulture vladavine prava. To je prvi stub. Drugi stub je stub prevencije. Šta znači stub prevencije? Znači da to podrazumeva se jedno pojačano praćenje i izveštavanje, praćenje stanja u pogledu vladavine prava u svim državama članicama. To je predlog koji su prvi izneli nemački i belgijski ministri spoljnih poslova još u aprilu 2019. godine. I sad s tim u vezi je upravo taj godišnji izveštaj o kojem sam govorila da je povod, koji je izašao početkom oktobra ovog meseca. Upravo je taj izveštaj kojim se uvodi konstantni nadzor nad komisije, nad državama članicama. Taj godišnji izveštaj o vladavini prava, koji je zasnovan na pojačanom i stalnom dijalogu sa svim državama članicama, je zapravo materijal kojim ćemo se baviti naredne najmanje dve tribine. Na ovaj način, u ovom stupu prevencije, Unija želi da osigura da komisija može rano da uoči koji su to nedostaci i kako da se reaguje. Dakle, da se ne čeka da se one nastanu, nego prosto kad se već uoče nekakve manjkavosti, da se ne čeka da se to razvije u stvari, da može da se reaguje. Treći stup
je zapravo onaj stub odgovora i to je onaj stub efikasnosti, one efikasnosti koja nedostaje onim prethodnim elementima. I taj stub odgovora se bazira na dva elementa. Prvi element stuba odgovora jeste sud pravde, a drugi element je uslovljavanje finansiranja. Dakle, zato je ovaj naš novi instrument ojačani vladavine prava, zaštite vladavine prava zapravo i pretenduje da bude uspešan. Dakle, je uslovno rečeno najrazvijeniji, a ima i mogućnosti sankcije, naravno, u odnosu na one ostale. Ovaj, dakle, set, kao što sam rekla, da novi instrument se nadovezuje na neke presude koje je Sud pravde doneo tokom 18. i 19. godine, pa ćemo sad preći kroz neke od tih presuda koje su značajne za ovaj stub odgovora, odnosno za koje potvrđuju ulogu Suda pravde kao kreatora određenih principa, ne samo kreatora zakonodavstva svojim tumačenjem, već i kreatora principa. Dakle, ne bi bio prvi put da Sud pravde kreira nešto što će biti opšte primenjivi principi, što su bili zapravo i što će biti dalje desetinama godina. Prvi slučaj o kojem ćemo danas govoriti jeste slučaj iz 2018. godine. To je slučaj vezan za spor oko zarada sudija u Portugalu, odnosno Portugaliji. Sud je presudio da države članice u tom slučaju moraju da primene zakone Unije kako bi se osiguralo da njihovi sudovi ispunjavaju zahteve efikasne sudske zaštite i da je nezavisnost nacionalnih sudova od suštinskog značaja za osiguravanje takve sudske zaštite. Dakle, to je potvrda da su neophodni nezavisni sudovi kako bi se apsolutno potpuno primenjivali zakoni Unije i kako bi se poštovala vladavina prava. Drugi slučaj, odnosno prvi u nizu slučajeva koji ima veze sa osporavanjem poljskog zakonodavstva, dakle, došli smo do toga, do jedne od dve problematične države, dakle, Poljske, najproblematičnije u stvari poslednjih godina, a i trenutno. Jedan od tih slučajeva pred Sudom pravde jeste slučaj gde se osporava poljsko zakonodavstvo iz 2017. godine, koje bi retroaktivno nametnulo smanjenu starosnu granicu za penzionisanje sudija Vrhovnog suda, 65 godina za sudije. Granica je bila 65 godina, ali retroaktivno se smanjila ta granica i u tom trenutku 27 od 72 sudija Vrhovnog suda Poljske bi moglo da se povuče sa funkcija kad bi se primenio taj novi zakon. Najveći problem je u tome što je zakon predviđao da sudije mogu služiti i nakon završetka, odnosno nakon ispunjavanje ovog uslova od 65 godina starosti, ali po zahtevu ministra pravde bi se njima produžio mandat, iako ne postoje nikakvi specijalni kriterijumi koje bi ministar pravde trebalo da sprovede. Dakle, prva sporna stvar je ministar pravde ne može samo inicijativno da bira sudije, dakle, odnosno ne da ih bira, zapravo da ih, da donosi odluku o produžavanju njihovog mandata. To je prvo kršenje prvo kršenje nezavisnosti sudova, dakle, i nepristrasnosti, nemogućnosti uticanja izvršne vlasti na sudsku vlast. Dakle, nije problem što bi ostao Vrhovni sud bez 27 sudija, toliki koliko je problem to što je ta odluka prepuštena ministru pravde na osnovu njegovog diskrecionog prava bez jasnih kriterijuma kome će da produži i kome neće da produži nakon 65 godina starosti. Komisija je naravno podnela sudu žalbu na postupak protiv kršenja zakona, dakle to je ova infringement procedura, govorimo konkretno o ovom postupku, dakle o ovom zakonu za 65 godina. I mišljenje generalnog pravobranioca, koje je izneto u aprilu 2019. U njemu se kaže da je zakonodavstvo to u kome koje se odnosi na smanjenje starosne granice za odlazak u penziju, da se time krši principi nepromenjivosti sudije i nezavisnosti sudije. Dakle, na taj način je sud potvrdio prosto da je ovaj poljski zakon nije u skladu sa evropskim zakonima, odnosno i da samim tim krši zakonitost kao jedan od elemenata vladavine prava. U drugom slučaju koji je pokrenula komisija, sud je presudio da je
zakon kojim je smanjena obavezna starosna granica za odlazak u penziju za sudije u zajedničkim sudovima, znači ne u Vrhovnom sudu, 65 godina za muškarce i 60 za žene, takođe je bilo u suprotnosti sa pravom Unije. Sud pravde je presudio takođe po žalbi nekoliko poljskih sudija Vrhovnog suda, gde se osporava nezavisnost novostvorenog disciplinskog veća u okviru Vrhovnog suda. Šta je problematično u tom disciplinskom veću? Pa zato što inače te članove veća treba da bira Nacionalni savet sudstva kao vrhovna sudska instanca, telo koje čine same sudije. Međutim, od tog trenutka promenjen je zakon i članove Nacionalnog saveta sudstva imenuje vladajuća većina u parlamentu na preporuku ministra pravde. Dakle, opet imamo jedno direktno mešanje kako zakonodavne, tako i izvršne vlasti tamo gde apsolutno nije mesto njihovom mešanju. Dakle, sudije same biraju članove Vrhovnog saveta, odnosno Nacionalnog saveta sudstva u ovom slučaju, u poljskom slučaju, i generalni pravobranilac je utvrdio, on je pravobranilac, to je pravobranilac koji radi u Sudu pravde Evropske unije, da disciplinsko veće ne zadovoljava zahteve nezavisnosti sudstva utvrđene pravom EU. Dakle, apsolutno, to je još jedan u nizu dokaza da se vladavina prava krši u Poljskoj i da se ne primenjuje nezavisnost sudova. Dakle, zaključak je to da bilo koje sudsko veće ne sme biti pod uticajem zakonodavne ili izvršne vlasti. U ovom slučaju je ova presuda suda postavila pravni standard o nezavisnosti sudstva koji apsolutno mora da bude zadovoljen prema svim standardima i prema prava Europske unije najpre. Dakle, ovo je bio stub odgovora u vidu suda pravde, a drugi stub, rekli smo, uslovljavanje finansiranja. Ovaj propis, koji, kao što sam rekla, stupiće na snagu u maju, u januaru 2021. godine, je komisija predložila maja 2018. I zalaže se za zaštitu budžeta Unije u slučaju opštih nedostataka koje se utvrde kod određene države članice. Prema ovoj uredbi, komisija dobija ovlašćenje da preporuči savetu da se smanje sredstva iz EU budžeta na proporcionalan način ako se dokaže da određena država članica krši vladavinu prava, odnosno krši određene vrednosti iz člana 2 ugovora o Europskoj uniji. Šta to znači? Znači da se obustavlja ili smanjuje finansiranje po postojećim obavezama za tu državu ili da se zabranjuju nove obaveze prema određenim kategorijama primalaca. Ova uredba takođe propisuje postupak za brzo ukidanje mera ako država dokaže da je otklonila nedostatke koji su prethodno bili utvrđeni. I kao što sam rekla, stupiće na snagu u januara sledeće godine i delovaće kao dopunska sankcija povezana sa onim postupkom iz člana 7 ugovora o Europskoj uniji. E sad, zašto je ta procedura u ćorcu kako i zašto je taj član jako dobro zamišljen i ta procedura dobro zamišljena na kraju ostala bez realizacije? Pa, Poljska je bila jedini test slučaj do sada za onaj prvi instrument okvir vladavine prava iz 2014. I taj jedini proces koji ima veze sa okvirom vladavine prava jeste bilo pokretanje konsultacija o statusu sudija Ustavnog suda koji je odlazeći parlament ili u poljskom slučaju Sejm izabrao 2015. godine. Komisija je bila zabrinuta zbog promjena u sastavu Ustavnog suda, dakle odlazeći parlament bira sudije Ustavnog suda, to je potpuno nekako u sukobu samo sa sobom. Dakle, i komisija pokušava da ubedi Poljsku da promeni odluku, Poljsku vladu da promeni odluku, da novi parlament bira sudije Ustavnog suda. I na taj način komisija je zapravo se pozvala na član 7, na ovaj famozni član 7, i dostavila savetu predlog gde kaže da je Poljska odgovorna za kršenje ustavnosti, odnosno da ne može više da se garantuje nezavisni ustavni sud u postojanje nezavisnog ustavnog suda u Poljskoj državi i da taj postupak mora hitno da se razmatra. Kazna na osnovu člana 7.1 iz onog o kome sam malo pre govorila. Međutim, komisija nije primenila okvir vladavine prava, ovo što je primenjeno dakle, u slučaju Poljske, što je primenjeno do nekle, znači do pokretanja postupka, nije pokrenula ka
postupak prema Mađarskoj, već je, nije komisija, nego je parlament pokrenuo ovaj postupak iz člana 7, obraćajući se savetu takođe, dakle kao i komisija, da razmotri rizik kod kršenja temeljnih vrednosti koje sprovodi Mađarska država. Savet je održao naravno ročište i u slučaju Mađarske i u slučaju Poljske i rezultat je ovakav. Nema nikakve odluke, zato što odluka mora da bude jednoglasna. Osim te države koja je u pitanju. U slučaju Poljske, Mađarska glasa protiv, dakle nema jednoglasnosti. U slučaju Mađarske, Poljska glasa protiv, nema jednoglasnosti. Apsolutno nisu računali da će biti više od jedne države koja će biti istovremeno optužena za kršenje principa vladavine prava i samim tim taj član i taj postupak koji je vrlo dobro razradio sankcionisanje, dakle države oduzimanjem dela glasačkih prava u savjetu, ne može da funkcioniš u praksi. Otud ono uslovljeno finansiranje iz budžeta je došlo na red jer, kažem, dva puta jeste pozvan član 7, ali dva puta su dve različite institucije pozvale za dve različite države, na kraju ništa od toga i činjenice da će se to ovako završiti. Dakle, sa ovim starim instrumentom to nema odgovarajućeg rezultata. Da zaključimo, dakle, usvajanje i primjena ovog novog unapređenog mehanizma zaštite vladavine prava nalazi se među odgovornostima koje su poverene Čehinji Veri Jurovoj. Ona je potpredsednica ove aktualne komisije za vrednosti i transparentnost. A zašto je važno? Zato što je ona u prethodnom sazivu komisije bila komesar, odnosno poverenik za pravosuđe, zaštitu potrošača i ravnopravnost polova i bila je vrlo glasni zagovornik snažnijih mera u oblasti zaštite vladavine prava i podržala vezu između finansiranja EU i poštovanja vladavine prava. Dakle, zato je ona prava osoba koja je osoba na pravom mestu, dakle, u ovoj aktualnoj komisiji. Iako je sud pravde utvrdio da ima pravni osnov za nadležnost u pogledu nezavisnosti sudstva, suština je u tome što sud može reagovati samo kad se zakonitost prekrši. Dakle, sud ne može da spreči da se naprave nekakve nedostaci u ovom domenu vladavine prava, može samo da nakon toga sankcioniše kroz presudu. Dakle, i zato je suština na jačanju, na onom promotivnom i preventivnom stubu, dakle na promociji i na prevenciji. Sa tim u vezi, mehanizam vladavine prava jeste jedan od elemenata šireg nastojanja Unije da se jačaju vrednosti demokratije, jednakosti, poštovanja ljudskih prava. I samim tim, ovaj mehanizam biće dopunjen od sledeće godine nekim nizom inicijativa koje su s tim povezane. To su akcioni plan evropske demokratije, zatim nova strategija za sprovođenje povelje o osnovnim pravima i posebne strategije koje se bave rešavanjem potreba najugroženijih, kako bi, kako to Unija kaže, napravila društvo jednakosti, solidarnosti i pluralizma. Mislim, ovo malo zvuči utopistički, ali to je jezik kojim se Unija često služi u svojim tekstovima, a i nastupima evropskih zvaničnika.